Šta je spazam mišića i zašto se često javlja u leđima i vratnom delu kičme? Spazam mišića se manifestuje kao nevoljno i bolno grčenje mišića. Tokom kočenja mišića on ne može da se pomera, kruti i ne reaguje na pokret tog dela tela. Grčenje mišića se najčešće javlja u rukama, nogama, a pogotovo leđima, ali se može dogoditi i kao posljedica grčenja glatkih mišića koji utiču na normalno funkcionisanje organa. Vrlo često se spazam mišića događa i tokom vežbanja ili nastaje usled dehidratacije, loše cirkulacije, a može imati i ozbiljne neurološke uzroke kao što je oštećenje nerava usled oštećenja diska ili diskus hernije. Spazam leđnih mišića se javlja kao posljedica nekontrolisanog grčenja mišića kičme. Najčešće se javlja u donjem delu i nakon podizanja većeg tereta. Vrat trpi veliki napor jer nosi glavu koja je teška nekoliko kilograma, a sadrži deo i kičmenog stuba, kao i brojne nerve, mišićne veze, zglobove i kosti. Ako se mišići preopterete i rameni pojas drži u nepravilnom položaju, može se javiti spazam vratnih mišića. Bol i ukočenost, glavobolja, ograničeni pokreti ramena i glave su samo neki od simptoma, a ako se ponavljaju, važno je obratiti se lekaru fizijatru. Postupak lečenja spazma u Fizionova centru se započinje specijalističkim pregledom na kojim će se ustanoviti razlog pojave spazma i predložiti odgovarajući protokol lečenja. Klasične vežbe koje preporučuju fizijatri mogu biti rešenje, ali ovaj proces može potrajati i pacijent će kroz njega proći uz velike bolove. Uz pomoć naših protokola ove probleme rešavamo duplo brže koristeći terapiju fokus aparatom koji jedini može regenerisati oštećenja na dubini do 12 cm. U kombinaciji sa laserom M8 pacijent neće osetiti veliki intenzitet bolova kao što bi osetio tradicionalnim pristupom. Ovaj laser ima veliku moć da smanji bolove i ukloni upale i otoke.